postavka, možeš sve moguće, ako sebi napraviš problem. Da mogu široko pred arene ili umete, ovdje i ovdje. Ovaj si naslutio bio sve, kad si došla nešto. Nisam naslutio, odlazio. Sad ćemo, ko je znao da nema kabla. Polako, Vukiliću! Mislim da kuži, nastupam od muži, pa zaboravio kurat prvi. Ani! Jesu. Onda izvučem ja. Hopa, Berza! Maleta uđe, Maleta! Samo uče radije! Brže, brže, brže! Idemo! Maša se brže! Jovane, brže! Dobar dan kolega Hadžanović, vam u studiju režiji, svim slušalcima BH Rade 1 iz Mostara. Treće minuti je u toku između Veleža i Radnika. Nema prvi rezultata, nema se počeka 0:0, nema nekih velikih prilika, počekajte prilike snaga, jasno. Velež apsolutni favorit u ovom susretu na osnovnoj poziciji sa 13 bodova. Dočekali su Radnika posljedno plasiranu ekipu sa svega 5 osnovnih bodova. Radnik u kojem je drugi najbolja situacija s njim su trener, došao je Slavko Petrović koji će pokušati uvjeti nekim u ekipu Proći negdje na strani izgledane bodove. Nada se kako je to baš ova utakmica želi. Asime ovamo! Asime! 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 Posljednjeg Premier ligaškog poraza ovu nastavnu derbiju. Idemo! Brže! Jesmo favoriti su veliki, ali se na terenu. Iz Ljubuškog, reći ćemo kratko i prvi 11 za goste Bodiroga Milović, Mišović, Vučinić, Čosović, Hadžić, Podradović, Ostojić, Lazić, Dališić i Mašić. S druge strane za Življevi, Dragović, Škarić, Zoj, Vladić, Milović, Popović, Parišić, Nezović, Blagović, Nikolić i Maletić. Janković, Kaldić, Kojić, nedostaje. Barišića koji je počeo utakmicu trošimo 5 igre Veleža i Radnika, nema promjene rezultata 0:0, Pazi, Asime, razbijedi ga! Ispadaj, Bara, Bara! Leđa, leđa! Bliže, ono, bliže! Ubliže, zatvara se ga! Milović, idemo! Tako je! Tako je! Parabola!
Popi, kasniš, popi. Još ti važi. Vlada. Brže, sam, brže! Popi, jače popi, još popi, još, izađi, pomeri. Centar stoje dvojica Vukimilovića, jebo, pa Vinčite nestao u pičku nakon. Miliševiću, suviše ste izaći napolje. Ovdje imamo 3-2 ovdje. Vara, udi napoj. Gore! Pazi unutra, Bara! Ani! Ani!
Marko, kako stojiš? Asime, spusti se još dole, Asime! Brže idemo! Idi naprijed malo, idi naprijed malo. Idi naprijed, tako. Dođi sad Vlada, dođi polu. Može Vlada! Širi, Asime. Idi Vlada. Vidjelo se, Vlada naprijed, Vlada, uđi onoga u jedno, Vlada. Dođi Vlada, polu. Moramo tu bliže. Eto ti je Baja. Učinu čisto. Hvala. Galešiću! Mimišević! Ajmo, brže malo! Idemo korakom. Hadžiću polako. Idemo sad tu na njega, idemo na njega. Sad Vlada! Idemo da 3 minuta, halo! Mašiću! Hadžiću! Ostani Mare, Mare! Ostaja još unutra! Drži je jedno, Antić u sebi. Kalešić bliže! Mimišević! Hvala opet ja! Ovo je stavno negdje u pički materu, da još niko dođe. Verda, uđi malo u sredinu, Verda.
Prostor, Valeta! Valeta! Marko, sredza! Može li bara? Ajmo linija! Vučinić, Obradović! Hadžić ispred igrača! Nemojte nasirati, svaki Marko, Marko! Marko! Lagi! Lagi! Lago je! Zađi u šut! Ja, čovjeka, halo! Asmi, malo nazad! Nazad, Hadžić, paže! Igramo! Brže! Marko! Marko! Aj, duplira ovaj pas, jebe mi! Centralni pas, a centar mora izduplira! Krako! Evo me! Gledaj popaj mladi, gledaj popaj mladi! Našiću polako! Imamo 2-2. Brže, Vučiniću! Idi naprijed, Vlada! Idemo! Našiću, idemo! Dalje dođi. Našiću, bliže golu! Tako. Pomjeri, Mare, dođi mu, Mare!
sata, 21. minut u toku, dvije situacije smo zabilježili, Gužva u 65. gostiju u 8. minuti, Čosović je startao na Kovidoviću, pao je dobro pozvali, svi su tražili jedan terac, ali ovaj sporni trenutak Goran Karadžić sudak se nije okarakterisao kao jedan misterac, 18. minut, Čosović je odlično šutirao slobodnim udaca, lopta se odbila u živog zida, sad je bio Bratović na 5 metara koji je slabo šutirao Dragonić, je bom došao od korner, sada je korner za Vele, Blagojević centar šutno 5 metara, Popović čini mi se prebacuje Vladović ima jednog igrača, kombinacija sa Bačićem, sa odbrana Radnika, tako da neće biti fantastičan gol gostiju. Naprijed idi malo, dok stoji stavu. Koplje bliže tamo, koplje! Tu! Siri Asi! Ne na leđa, bola, ne na leđa, jebe mi, mati! Daje čovjeku na leđa, što ti je? Kako? Pazi drugu, Asine! Bravo, Pitko! Ovdje jedan. Dođi naprijed, dođi ovamo, Vlada. Dođi Merza. Ajde neko! Gledamo ovo! Ajde, obrade! Johnson!
Blagi. Moramo malo jače igrati. Tako je. Dobro je, Bašić idemo brzo centar. Vučević u leđa! Malo Vjerza. Mare, prijađi naprijed, peli do njih, zbog njih dvojke. Brzo, Hadžija! Alo, jebo. Ajde! Ako se spusti ovo, vas dvojica rašli. Miroviću! Vučević! Dođi Mjerda, izvuci se. Evo, stoji 15 metara. Vidi, lopta putovni dalje, stoji, to moraš mu napraviti. Prostor jedan, prostor. Ovdje iza prvog ga sretni zagrijavanja. Idemo, Lazo! Ide lopta. Tako je dobro. Idemo traži lopta. Mažiću, nedaleko! Ajde! Asti brži! Idi bara! Dobro, Jedan! Idemo, Miroviću! Začekaj, maleta! Hadžić! Zago je! Vučević! Dođi ovamo! Jedan pored! Dođi Pope na bliži! Lazo, idemo još dublje! Ne može prečirati. Napad je lopta. Uzvolite mu jedan, brate! Dođi mu, Blagi bolan, pojavite se! Dobra, Čosu! Okej.
Mirza. A udari, Mati, udari. Važi, uđe! Udari je više jebo, da, Mati. Izađi odozdo, Asime! Asime, izađi odozdo! Paleta! Sarajevo 2-0 jedinstvo, vidite. Ajde, počet! Napadi, napadi! Naša, stari! Ne može bacati dobro, halo! Salaza prema loptu, brate. Žuti karton ekipa Radnika, broj 14, Hadžić Ademi. Okreći je, brže! Radnik se ovdje, to neka on ide, neka ide on. Dođi Mirza u sredinu, Mirza! To je to, ajmo. Vlada! Blago je! Blago je! Obrade, još malo! Prva! Brže! Paleta bila! Ovako idemo! Lavoviću bila! Tako je, učeniče. Tako je, bravo. Gdje stojiš se predsjednik čovječe Boži? Pa postavio sam se ovdje. Brže, kreni se! Galešiću! Bravo, noga naprijed. Podržamo Hadžiću. Uj se, Mirza! Nemoj to da prođe, bre, jebote. Osim 45. Ništa, ne. Izašla, vidi! Lista!
Ovako je da smijelo ti jebe! Pa nisam to prvo klub soba unutar! Ajmo skok! Idemo korakom, idemo! Okreni se! Može, Škanjo! Gledajte sam! Može druga, brate! Ovo, Škanjo! Opet iza njega stoji Fazio. Idi naprijed! Opet ima klopu, pičku! Uskoro, Zir! Na 18 metara gola. Obrade! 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 Vlada! Vlada, idi naprijed! Idi naprijed! Ajdi! Pazi Bara do kraja, Amine! Ajmo! Čosević, idemo koraku! Šta gledamo sada? Evo Pope, malo prostora, Pope! Može, Škalja! Brate, brate! Sredina! Kao i u Zenici, tako je i u Mostaru gdje je u pokušao 50 minuta, Verož Radnik koji je na prema nula, Verož Baci, Ajde Pope, damo Pope! Ajde, Balavrte, igra!
Ostali Mari, sad! Osi, samo desno! Ajmo, idemo! Kako je? Dobro, Ara! Idi nas, idi nas! Dobro, da još malo, još malo! Osman, još malo! Maršiću! Galešić! Nagi, dođi naprijed, ba! Da! Brži, Hadić, ostajemo! Ostajemo! Igrat će se 1 minuta sudijske nadoknade. 10:37.
dalje, dalje, Popa! Na popa! Lako, brate, lako. Lopte, idemo tu liniju da ga zatvorimo, bre. Opet! Boga, beži minuta da može 3 minuta igrati. Ali, budite malo! Budite malo! Obrade! Ajmo, Ali, nazad! Daj mi bolan! Hino! Ajmo! Bez veze, golman viče njega, ovo skloni se jednog. Mater ti jebem onu glupu. Kako se glupu? Ne vodi se. Vamo, gledaj vezno upola, Rasime, ti, uđi unutra Mare, Mjerza bliže tamo, Mjerza! Uđi Ali, dođi, vidi Mjerza, Mjerza! Blagi, idemo dalje, Blagi! Dođi ovamo, Asime, Asime! Ajmo Ali, prosto! Mašniću, brže! Još jedna! Još jedna! Ide lopta, brže! Mjerza, unutra malo! Mjerza, dođi! Lako, brate! Radimo, gledaj van! Bliže malo. Ajmo, idemo zdolj! Ajmo!
Blagi, podigni, Blagi! Dobra. Prostor, Blagi! Naprijed idi, jebomo, ja matri. Da se vraćaš nazad. Ne znam za koje godine, ne znam za Moča. Dođi mu vezdi. Okreni se naprijed! Ajmo Vezda, dođi mu. Maleta! Wow! Puši nazad, Maleta, ovdje Fred! Ovdje Buk! Dobra! Još na gol, sačuvaj! Idemo, brate! Evo je! Idi na nju! Jače! Jače polo! Ajde, brate! Idemo, kako Ja, dođi mu Ani! Zato vidi Maleta naprijed! Brzo! Tako je! Dođi Pope! Gledaj Popa! Pope, pojavi se! Brže, Hatiću! Tako je, bravo! Brže! Okej, Milan sada! Pope, bliže tamo, prostor, Pope! Stvarno ništa značajnijih nismo vidjeli u drugom vremenu, dosta nedovoljno. Žele da nikako pronaći put prema golu i više Bodiroge Dajte malo! Dođi! na stadionu u Račiću, pokušava napraviti nešto više. Dođi mu! Inače, Nikolića Mjezića pokušava da koji je započeo ovaj Tuplja! nakon dvije utakmice koje nije da niti jedna minuta. Vidno! Zastavica Pančika bila visoko minuta i taj pogodak je opravdano korišten. Sada to da je igra se u svom 16-tercu, ali opasnost i penal lopta zove priključka svog veznog igrača. Idemo! Ovo je di polopci, bo nismo, mi ne možemo igrati sve su polopci. Idemo dalje! Okrevi se! Dođi Blagi, dođi uzije, Blagi! Obrade, još malo! Ovo je da napiši gleda.
Strijelac je Anel Habimović. Izađi dosto! Alo Pope! Izađi, eto ga, bliže Verza! Eto je! Eto je malo! Kako je malo? Vidi Ani! Bravo! Pomozi mu Vane! Ej! Ovdje na pauzu! Radi! Ajmo Zoj! Bliže malo! Pope! Bliže, daleko ste! Blagi, prebaci prvog, Blagi! Ja sam još ovo! Ej! Esi nazad! Ajmo brže nazad! Verza! Živ najkrivi nego kriv. Živ najkrivi nego kriv. Upravo tako, 58 minuta, 56 pokušaju centra šuta, zaista nevjerojatna situacija, da pronađe pokuša jedna meča, tako dobro i treba da izgleda na desnim našima gola, Bodinom se na Mericu, gostujući futbalera, kako se to moglo desiti. Sada je opasno kolo je bio za Benež Vladović od 50. strane, sprečeno napad, eto, Vivigović je nakon 2 gola jutros, još je slijedo nastavio do 15. minuta protiv Radnika. Blago je unutra, Blago je! Da, za 59 minuta je Benež Vladović. Amo, ide brže lopta! Radić, Lazić! Marko, bliže! Dođi, Pope! Ne, Pope!
stigni to. Drži je Zolj Ilja. Opet, u ovaj prostor. Idi Malek, idi Malek, idi Malek. Dođi mu Pope! Ulazi Berza! Amir, tu čeka. Zoj, prosto! Bravo! Ne, okreći leđa! Bravo, Branko! Bravo, da, Rendiću, pusti ovdje. Polako, ljudi, ej! Mada! Idi Pope u prostor, jebote! Dođi mu! Pazi! Ej, Berza, Marko! Znači, malo! Hadi daj! Ostani Zolj! Ani! Biri Zolj, brže! Gubi. Alo, pomjeri se da primiš loptu, moraš osjetiti. Zadrži je! Ništa me, Miševiću! Ostani, Berza! Lopte, bliže je lopti, stavi čovjek je manje.
ne mjerda ti, pusti papa. Otvori pas. Otvori pas. Idemo obrade. Bliže. Može li? Pope! Jače, Ani, jače, bolan! Jače! Ajmo šut! Idemo časo! Nađi, Mari! Eto je, Derza! Maleta! Evo, Derza, ponedi. Blagi unutra, Blagi, pusti njega! Ajmo dalje! Idemo Hadžiću! Pazi, Marko! Pazi prostor tu! Ani do kraja! Vidi. Brže tu! Jedem ti loptu! Dođi, Pope! Ajmo, Ani, unutra! Jače! Pa vladam, jebam. Gotovo ja pa. Što ga... Moja žura. Brže tu, bre! Maleta, idi! Evo je! Ja pisam. Pa daš mogu ti vidim, čekaj. Koga gast? Halo, majke. Daj, donesi malo vode, majke. Hajde odmah. Gori vama, halo. Jebo, majko, idete se, halo. Daj, donesi vode, bola, halo. Nazad, Maleta. Halo, ba, donesi malo. Halo, gori vama, halo. Halo, Peja, daj malo vode, majke. šta je? Daj vode. Hajde, uzeti.
Vidio, pravo za pare. Gdje ćeš gore, Blagi? Znači stalo tu, sad će ga na centru, ako je baci onaj dan, dođe ono se drugo. Bio, čekaj, Mani. Dino! Ajmo. Bravo! Če se ne bilo što predsjednja sprdi? Bio, ako sam nešto zapaliti, ne znam. Jesi ti bacio čisto? Može biti ono. Dvije izmjene u ekipi radnika iz igre je izašao broj 9 Vučinić Jovan, u igru je ušao broj 7 Antić Slađan. Druga izmjena broj 14 Hadžić Ademin, u igru je ušao broj 6 Došlo Dragan. Vamos, Škaha, brže malo, Škaha! Izmjena u ekipi Veleža mjesto Admira Vladavića, u igru ulazi Hajdarović Dino. Tu neđe, pa malo. Pa šta ja znam, ovako Veležu, znači Dragović bez ocjene nisu ništa. Pa ja stavim 6 i prvo jednog. Kad 7, Zod 6 i po, Vladavić 6 i po, je bio 7. Pa ja, Vladavić 6. Blagi, Mira, Blagi! Darišić 7. Tamo unutra, Ani. Jest. Nerzić 6,5. Blagojević 7. Nikolić 6,5. Ajmo, izdržimo duel! Znači Vodiroga 7. Dođi, Ani, dođi, Ani! Radrić 6,5. Bravo! I ostali na 6. Znači, imao si 59. ređu nakon Alka Barišića, Merzica 5 metara glavom promašio cijelu loptu. U 61. minuti Šolo Kleba Vladavića po lijevoj strani, udarac ispred Vodiroga. Druga! U 65. minuti Vera Veleža završio. Sada naprijed, Berza! Ivovića, onda udarac koji je ovaj došao do gola. U 69. minuti Maleta! Vladavić je za pas za Vladavić izašao sa Igraj! Kao šutirao jako loše. Što je to radi tako malo. Ne ispada jebon! A lezi dole ako ne možeš! Verza! Izađi Maleta! Izađi!
Izmjena u ekipi Veleža, umjesto Barišić Tomislava u igru je ušao Škarić Ibrahim. Hajde Mine! Vratite se vam! Ispadaj! Vratite Alo, se vam! Pope! Vladi! Udari je prvo, stisni ovdje player, jebo, šta se zjebaješ? Mare! Mare! Bliže njima! Zađi! Bravo! Zadrži! Ej, faul je! Nikolić je poslao sprema desno Srca Divovića koji je pored gola u 70. minutu najbolja prilika za Velež da osigura nova 3 boda. Vlagović sa sredine terena uključili dubinsku loptu za Vlagovića koji je izašao sam prema lomu Bormenog i šutirao sa 16 metara prizemno, ali golman je Zrca koji je uklonio tu opasnost. Pa idemo Maziću! Vlagi, stisni malo, Vlagi! Pazi, Pazi, šta? Aleme! Ćao, Mare! Ulazi, ja minuta! Eći ga, do kraja, sad dali! Blago je, 6! Mjerda unutra, mjerda! Mjerda! Brže! Tako je! Denis! Denis, unutra, mjerda! Mjerda!
Stani Mirza! Stani Mirza! Stani u bok! Stani u bok! Stani u bok! Mino! Dođi ovamo unutra! Vidi Pope, nastavi! Dođi Mirza! Mino! Više važno, idemo! Došlo! Gdje majke, gdje ste dođe, ovako ne znam. Dagi! Dagi! Mirza, možeš ti Mirza? Ajmo piši, ajmo piši. Dođi Ani unutra, Ani! Bez ruku, idemo dalje! Izmjena u ekipi Veleža, umjesto Samira Merzića u igru ulazi Denis Zvonić. Ja nemam zvijezda, evo. Dena! Dena, na skok! Na skok! Denis! Denis! Na skok! Treća izmjena u ekipi Radnika, iz igre je izašao Aleksandar Ćosović, u igru je ušao Kunić Petar. Magi, dođi da igraš! Dođi Mali, dođi Mali! Naprijed! Ajmo Blago, ajmo Blago! Bliži! Ajmo, ajmo, ajmo! Ajde, ajde, ajde! Dođi ovdje, Ani, Ani! Još 5 toga! Pazi, Anine! Vidi, Dino! Napre, unutra za tvoj pak! Pope! Ani, tiđi, Ani! Ani! Ani, podijeli se tu! Ajmo, došlo! Bliže! Došlo, bliže! Pope! Pope! Kad ganja, zatvori pas unutra, bole! Dođi, Polop! Dino!
Zvona! 18:35, Avči Šuvu. Šuv. Hoppe! Ido! Pomeni mare tamo, Ali, uđe tamo. Bliže, Mare! Mare! Ajde, Poppe, bola! Poppe! Bravo, stai bravo! Idi, Zvona! Kiša. Ajmo, Zvona! Zvona! Dino! Radnika ipak Vamos, Skaha! Skaha! Anto! Dino! Dino! Ideš od 19:35 i svoj teži. Četiri minute sudijske nadoknade. Marko! Dajte mi kurso! Izađi, Poppe, izađi! Ajde, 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 ajde! Jače! Nema, Baleta, čuvaj prostor, Baleta, čuvaj prostor! Meni!
Pope! Zona! Blago je! Bliže korpus! Alo! Alo! Veliki šetno, ovo. Alo, Bole! Uđe unutra! Ti to kako ja ću ne vidi, ti to trči tamo, sklanjaj se. 23. Korona zna često stop ovdje. Hajde ono. To je 80% slučajno. Nije ti treba ova, evo. Ovdje i Salatovac neko granicu. Alo, Pope! Čao! Gledaj dole, uđi ljude! Zona! Hajde, prva! Hadi, hadi, hadi! A sviraj, ba napravi šta se sajde, gledaj. Boljevi! Ajmo, Zona! Kako stojiš? Utakmica u Vrapčićima završila je ubjedljivom pobjedom rođenih. 2 gola Hebibovića i 1 iz penala Mladena Popovića. Ada! Marko! Draža! Imam tur. Nemoj odmah. Ništa nisam samo prvo. A?